Bosna Lijek d.d. farmaceutska i hemijska industrija je osnovan 1951. godine. Najveći je industrijski proizvođač lijekova u Bosni i Hercegovini sa bogatim proizvodnim programom koji obuhvata generičke lijekove za primjenu u humanoj medicini i dezinfekciona sredstva. Farmaceutski program obuhvata oko 200 različitih proizvoda sa učinkom na probavni sistem i metabolizam, kardiovaskularni sistem, sistemske infekcije, kožu, koštano-mišićni sistem, nervni i respiratorni sistem. Kompanija se pridržava najviših međunarodnih standarda koji garantiraju kvalitet proizvoda i zaštitu čovjekove okoline, zahvaljujući odgovornom ponašanju koje je sastavni dio poslovne filozofije Bosna Lijeka, dobitnici smo brojnih međunarodnih i domaćih priznanja. U Bosna Lijeku se dosljedno poštuju najviši svjetski standardi za farmaceutsku industriju, zahtjevi američke i europske farmakopeje, principi GMP-a i GLP-a 1. Svjetska certifikacijska kuća BVQI certificirala je Bosna Lijek prema ISO standardima za upravljanje kvalitetom 9001-2000, za upravljanje okolišem 14001 i zaštitu zdravlja i sigurnosti na radnom mjestu OHSAS 18001-1999. U posljednjih 13 godina Bosna Lijek je uložio preko 100 miliona konvertibilnih maraka s ciljem modernizacije pogona, edukacije osoblja i usklađivanja poslovanja sa svjetskim farmaceutskim standardima. Poslovna strategija Bosna Lijeka se temelji na razvoju novih proizvoda i njihovom pravovremenom lansiranju na svjetska tržišta, čiji se broj iz godine u godinu povećava. Trajna osnova našeg proizvodno-prodajnog asortimana su lijekovi na recept. Međutim, prateći istovremeno svjetske trendove u samoliječenju, kompanija nastavlja ulaganja u razvoj i unapređenje proizvoda iz svog OTC asortimana koji u 2008. obuhvata ukupno 23 proizvoda. Zahvaljujući stalnim naporima u povezivanju razvoja novih proizvoda i tehnoloških poboljšanja, održavanju kvaliteta poslovnog sistema i proizvoda te povjerenja potrošača, Bosna Lijek je zadobio povjerenje farmaceutskih kompanija svjetskog glasa sa kojima posluje Eli Lilly, Novartis, Hoffman La Roche, Sandoz Lek i drugi. Bosna Lijek svoje proizvode izvozi u Hrvatsku, Sloveniju, Makedoniju, Srbiju i Crnu Goru, Albaniju, Rusiju, Ukrajinu, Moldaviju, Kuvajt, Katar, Libiju i Jemen. Nakon okončanja započetih registracionih aktivnosti, Bosna Lijek planira izvoziti svoje proizvode i u Gruziju, Kazahstan, Ujedinjene Arapske Emirate, Keniju i zemlje Frankofonske Afrike. Na kraju 2007. godine u Bosna Lijeku je bilo zaposleno ukupno 575 ljudi, od čega njih više od 44% ima visoku stručnu spremu, specijalizaciju, magisterij ili doktorat. Interes i brigu za razvoj BH društva Bosna Lijek svakodnevno iskazuje podržavajući projekte i manifestacije u oblastima kulture, sporta, nauke i obrazovanja. Zbog načina na koji kompanija integrira brigu o društvu i okolini u svoj rad, organizacija Mozaik u saradnji sa Udruženjem građana Infohaus i Udruženjem CSR Plus dodijelila je Bosna Lijeku prvu nagradu za društveno odgovorno preduzeće 2008. u Bosni i Hercegovini.